post, asujam, je četvrti ruk, stup, islama. Kaže Allah u poslanih sallahu alaihi wa islam je sagrađen na pet stvari i od njih je spomenuo post Ramazana. Ramazanski post je obavezan svakome punoljetnom muslimanu, razumnom, sposobnom i onome ko nije putnik. Na vstupanje mjeseca Ramazana se potvrđuje vidjene mlađaka, bilo da se to radi o gledanju golim okom ili pomoću modernih uređaja ili u slučaju da se ne vidi mlađak, onda Ramazan nastupa nakon što Šaban, a to je mjesec prije njega, napuni 30 dana. Ne radi se po astronomskim proračunima. Obaveza je donijeliti odluku i nijet za post prije zore i dovoljna je jedna odluka na početku Ramazana za sve dane Ramazana. Sve dok ne prekine post nekih dana opravdano, onda mora obnoviti nijeti. Stvarnost posta je suzdržavanje od svega što kvari post, od zore do zalaska sunca. Ko bude jeo i pio, misleći da zora još uvijek nije nastupila i da je još uvijek noć, i isto tako ko jede i pije, misleći da je sunce zašlo, njegov je post ispravan. Kaže Allah poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, Allah je prešao mume umetu preko geški, zaborava i onoga na što su prisiljeni.